Sky Music u okviru Klasiko Festivala predstavlja najpoznatijeg svetskog tenora Jose Carreras. 16. septembar, Sava Centar. Nakon više od 15 godina, ponovo u Beogradu, pod dirigentskom palicom Davida Jimeneza i u pratnji Orkestra opere Srpskog narodnog pozorišta, specijalni gost Dušica Bjelić, sopran. Ulaznice dostupne na sajtu i aplikaciji Infinity i na svim Infinity i Moj kiosk prodajnim mestima. 16. septembar, Sava Centar, Jose Carreras.